Poštovani gledaoci, pratite novu informativnu emisiju Herceg televizije. Ovo su vijesti dana. Podrška usvajanju budžeta i programa ekonomskih reformi. Trebinje, predstavljena novogodišnja ponuda u Crnoj Gori. Za izbore u februaru učešće prijavilo 5 stranaka. Za realizaciju Startup Srpska programa obezbjeđeno 2 miliona konvertibilnih maraka. Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske, koji čine predstavnici vlade, Saveza sindikata Unije, Udruženja poslodavaca, dao je danas punu podršku usvajanju republičkog budžeta za 2019. godinu. Danas, nakon održane sjednice Ekonomsko-socijalnog savjeta, koja je jedna u nizu naših sjednica, putem koje potvrđujemo da u Republici Srpskoj sa velikom pažnjom njegujemo socijalni dijalog, tripartitni socijalni dijalog, i danas smo imali na dnevnom redu više značajnih pitanja. Za mene je od posebne važnosti to što je Ekonomsko-socijalni savjet dao punu podršku najvažnijim dokumentima koje ćemo uskoro usvajati u Narodnoj skupštini Republike Srpske. To je program ekonomskog razvoja Republike Srpske u narednom periodu, to je budžet Republike Srpske i zakoni koji prate izvršenje budžeta, kao i zakon, izmjene i dopune zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti. Također, imali smo i raspravu o definisanju, odnosno utvrđivanju prijedloga Ekonomsko-socijalnog savjeta za utvrđivanje najniže plate u Republici Srpskoj. Tu postoje različita mišljenja oko toga na koji način definisati vrijednost najniže plate. Ona se u raspravi kretala od zahtjeva da to bude odmah 500 maraka, druga mišljenja su bile da to bude na nivou danas dostignute prosječne plate koju ima Republika Srpska. Ona je negdje sada prema nominalnim vrijednostima koje, evo, treba možda da budu potvrđene vrlo brzo, negdje oko 880 maraka, ali to govorim nezvanično. Znači, očekivanje bi bilo da bi trebalo 50% te vrijednosti da bude najniža plata. To je obaveza koju ima vlada. Vlada će sigurno svojom odlukom definisati vrijednost najniže plate za 2019. Dušanka Lalović, koja je prije 26 godina na Nikoljdan pukom srećom preživjela stravičan pokolj u Jošanici kod Foče, kada je muslimanska vojska iz Goražda ubila 56 mještana, ne gubi vjeru da će zločince stići ruka pravde. Iako su prošle 26 godina od tog stradanja, jednostavno ne možete zaboraviti. Recimo, za Nikoljdan slavimo mi i život se nastavio, ali uvijek za Nikoljdan pričamo o stradanju u Jošanici. Prvo se počne ono od vremena, kako je bilo vrijeme, je li bilo snijega za Nikoljdan 92. godine, i onda se priča nastavi. Ukoliko je bio napad, kako je to sve bilo taj dan, ovako je onako, kolika bi djeca ta danas bila, nikad nije podignuta ni jedna optužnica, i tako. Uglavnom, sjećanja ne blijede, iako je 26 godina prošlo. Predmet je bio i u tužilaštvu u Trebinju, predmet je bio i u Hagu, sad je trenutno u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Konstantno zovemo, pišemo, obraćamo se tužilaštvu i uvijek isti odgovor. Istraga je u toku, radi se na predmetu Jošanica. Pa evo sad ja se pitam, kako možete 26 godina istu priču da pričate? Evo sad pitam se, zašto ti ljudi primaju platu? Jednostavno, 26 godina ista priča, mislim da je sazrelo i da je došlo vrijeme da za Jošanicu odgovaraju. Vidite, ja po mom sjećanju, ja pamtim te likove koje sam vidjela taj dan na Nikoljdan. To su bili relativno mladi ljudi, od 20 do 25 godina. Iako je prošlo 26 godina, to su ljudi koji sad imaju 50 godina. Oni su i dalje potencijalna opasnost za sve građane Bosne i Hercegovine. Prijave za učešće na prijevremenim izborima za gradonačelnika u Trebinju poslalo je 5 političkih stranaka: SNSD, SDS, DNS, Socijalistička partija i PDP, dok prijava nezavisnih kandidata nije bilo, saopšteno je na službenoj stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine.
Rok za prijavu političkih stranaka i nezavisnih kandidata istekao je juče u 16 časova, dok je rok za dostavljanje zahtjeva za ovjeru koalicija otvoren do 24. decembra. Ovjereni politički subjekti dužni su da do 31. decembra dostave Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine ime kandidata za gradonačelnika. Aktuelni zamjenik gradonačelnika Mirko Ćurić u nedjeljama se od ranije pominje kao mogući izbor SNSD-a za ovu funkciju, a njegovu kandidaturu trebalo bi da podrže i partije koalicioni partneri. I partije opozicije u narednim danima trebalo bi da usaglase zajednički stav u vezi sa prijevremenim izborima i njihovim kandidatom za najvišu funkciju u lokalnoj samoupravi. Javna ustanova Zavod za zapošljavanje Republike Srpske realizuje program posticaja razvoja preduzetništva kod mladih starosti do 35 godina Startup Srpska, čija je ukupna vrijednost 2 miliona konvertibilnih maraka. Programom je obuhvaćeno zapošljavanje nezaposlenih lica prijavljenih na evidenciju kao aktivni tražioci posla. Program posticaja razvoja preduzetništva kod mladih start-up u vrijednosti od 2 miliona konvertibilnih maraka finansira se donatorskim sredstvima vlade Srbije u iznosu od 978 hiljada konvertibilnih maraka i sredstvima zavoda u iznosu od 1.022.085 konvertibilnih maraka. Posticajna sredstva za razvoj preduzetništva dodjeljuju se nezaposlenom licu radi osnivanja radnje drugog oblika preduzetništva ili osnivanja privrednog društva pod uslovom da u njemu zasniva radni odnos. Program je obuhvaćeno zapošljavanje nezaposlenih lica prijavljenih na evidenciju Zavoda za zapošljavanje kao aktivni tražioci posla i to za sljedeće djelatnosti. Znači za proizvodne djelatnosti, djelatnosti građevine, poljoprivredne, naučne, stručne, uslužne djelatnosti, informacijno-komunikacijne djelatnosti i ostale uslužne djelatnosti. Pravo učešća imaju nezaposlena lica koja su prijavljena na evidenciji zapošljavanje, znači koji su podnijeli zahtjev sa biznis planom, da uspješno su završili obuku iz preduzetništva ili su i registrovali djelatnost ili su u postupku registracije. Sredstva koja se dodjeljuju su bespovratna i ona se mogu upotrijebiti za adaptaciju poslovnog prostora, za kupovinu opreme nove ili ponovne i iznosu do 20% kao trajna obrtna sredstva. Iznos sredstava pojedinačno zavisi od vrste djelatnosti i za djelatnosti iz oblasti građevine on iznose do 50.000 kao i proizvodne djelatnosti, oblasti informacijno-komunikacijne tehnologije do 30.000 konvertibilnih maraka, u oblasti poljoprivrede, djelatnosti smještaja u turizmu, naučnih, stručnih djelatnosti i ostalih uslužnih djelatnosti do 20.000 konvertibilnih maraka. Svu potrebnu dokumentaciju nezaposlena zainteresovana lica mogu dobiti u nadležnim birojima prema mjestu prebivališta. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske će pratiti i kontrolisati program najmanje 36 mjeseci od datuma zasnivanja radnog odnosa. U Trebinju je počelo prijavljivanje zainteresovanih. To se tiče Trebinja, već imamo 15 zainteresovanih lica koja su preuzela ovaj potrebnu dokumentaciju i očekujemo da do isteka roka da dostave istu. Zahtjev je moguće podnijeti i na internet stranici Zavoda za zapošljavanje Srpske www.zzzrs.net. Javni poziv otvoren je do 4. januara 2019. godine. Primorski gradovi širom Crne Gore prethodnih godina bili su mjesta dobre zabave tokom novogodišnjih praznika. Višednevni bogati program uz nastupe zvučnih muzičkih imena na gradskim trgovima očekuje se i ove godine. Turistički radnici iz Crne Gore ponude su juče predstavili u Trebinju. U svim primorskim gradovima Crne Gore biće organizovan doček na otvorenom. Bez sumnje, budva je sinonim za dobru zabavu. Organizatori su se potrudili i ove godine, tim više što se obilježava i jubilej, dvije decenije od prvog novogodišnjeg javnog dočeka. Tokom pet prazničnih noći nastupit će između ostalih Halid Bešlić i Marija Šerifović. U najluđoj noći sve goste zabavljaće Dino Merlin. Nisu zaboravljeni ni najmlađi, pa će 30. decembra biti podijeljeno 1000 paketića. Dakle, čini nam se da smo se onako potrudili da
možda malo populistički, ali svakako napravimo jedan široki dijapazon muzičkih žanrova u kojem bi svako trebalo da pronađe bar jedan dio svojih muzičkih afiniteta. Kvalitetan i raznovrstan program očekuje sve posjetioce i u drugim gradovima. U Tivtu će u novogodišnjoj noći nastupiti Željko Joksimović, a 1. januara Lepa Brena. U Herceg Novom opredijelili su se za nešto tvrđi zvuk i legendarnu rock grupu Riblja Čorba, dok će u Baru nastupiti Sergej Četković. Kotor je prvi crnogorski grad koji je organizovao doček na otvorenom 1997. Već drugu godinu zaredom slavlje se ovdje odvija kroz manifestaciju Rock New Year. Namjera Kotora bila da u nekoj mjeri izađe iz uobičajenog estradnog muzičkog ukusa i da na neki način ponudi alternativu kao jednu različitost u smislu regionalnog rock ukusa. U tom smislu je i prošle godine, a i ove vrlo zanimljiva ponuda. Dakle, okosnicu glavni događaj će činiti nastup Darka Rundeka. Doček nove godine biće organizovan i u glavnom gradu. U najluđoj noći sve prisutne zabavljaće Dejan Cukić i grupa Perper. Praznične svečanosti počinju prvim podgoričkim pazarom, koji će trajati od Svetog Nikole do 10. januara. Postavka drvenih kućica na Trgu nezavisnosti činit će centralni kutak tog praznični kutak gdje će se prezentovati proizvodi lokalnih proizvođača, umjetnika i privrednika iz Crne Gore, a sve to uz bogat muzički program. Dakle, na glavnoj gradskoj bini koja će biti na Trgu nezavisnosti postavljena, bit će upriličen svakodnevno muzički program, dječje predstave, predstave za odrasle, plesne večeri, zatim likovne sekcije i brojni drugi sadržaji. Zbog blizine, Crna Gora je najčešća destinacija turista iz Republike Srpske. Iako uglavnom dolaze tokom ljeta, sve više je i oni koji se opredjeljuju da u nekom od gradova na primorju ovdje provedu i najluđu noć. Gosti iz Bosne i Hercegovine su dragi i uvijek rado viđeni gosti u Crnoj Gori, a na naše zadovoljstvo iz godine u godinu i sve brojniji. Tokom prethodne godine u Crnoj Gori je boravilo oko 184.000 gostiju iz Bosne i Hercegovine koji su ostvarili preko milion noćenja. U poređenju sa godinom prije toga broj turista već je za oko 3%, a i u ovoj godini zabilježili smo porast broja gostiju iz BiH za oko 6%. A svi koji se odluče da provedu predstojeće praznike u Crnoj Gori mogu kombinovati planinu i more. Nakon novogodišnje noći u primorskim gradovima najbolji nastavak je uživanje u zimskim čarolijama. Mališani i vaspitači iz vrtića Sveta Evgenija Carica Milica u prisustvu sveštenika Crkvene opštine Nevesinje, roditelja, predstavnika opštinske vlasti i gostiju obilježili su Nikoljdan. Krsnu slavu ove predškolske ustanove. Polaznici vrtića su tom prilikom dobili paketiće kojim je obezbijedila Crkvena opština Nevesinje. Slavski obred obavili su sveštenici Zoran Ilić i Mladen Čalija, a potom su uslijedile zdravice domaćina i gostiju. Čestitajući krsnu slavu vrtiću, Ilić je naglasio da ova ustanova predstavlja pečat našeg grada i da mu daje istinski pravi značaj. Podsjetio je da je ovo godina u kojoj ima najviše djece u vrtiću i da se nada da će tako ostati i u buduće, jer je to najvažnije i najveće bogatstvo. Direktorica vrtića Milena Kapor čestitala je slavu svim mališanima i svojim kolegama i zahvalila se roditeljima na ukazanom povjerenju. Načelnik opštine Milenko Avdalović istakao je da nevesinska mladost nosi sreću, razvoj i progres i daje nadu da će ovo mjesto opstati i stvarati zdrave i uspješne generacije mladih ljudi. U čast Nikoljdana mališani su sa svojim vaspitačima pripremili i zabavni program. Kroz niz zdravica, dječjih pjesama i igara predstavili su se kao pravi čuvari hercegovačkih običaja i tradicije. Veliki hrišćanski praznik Sveti Nikola najraširenija je slava u nevesinskim domovima, a najviše mu se raduju i željno ga iščekuju djeca. Nikoljdan se proslavlja u 91. nevesinskoj porodici i po broju svečara je na prvom mjestu. Po starim narodnim običajima djeca veče uoči Nikoljdana ostavljaju čizmicu ispod prozora kako bi im Sveti Nikola donio poklone. Proslava Nikoljdana u vrtiću Sveta Evgenija Carica Milica uvod je u šire dječje svečanosti koje će biti priređene do nove godine.
Stav Evropske komisije je od početka jasan. Priština treba da povuče takse, poručila je Federika Mogherini u Briselu na konferenciji sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. Srbija se u odnosu sa Prištinom trudi da bude tolerantna i konstruktivna i da nađe prostor za dijalog, rekla je Brnabićeva. Šefica evropske diplomatije Federika Mogherini kaže da alternativa ozbiljnom i posvećenom dijalogu Beograda i Prištine može da bude veoma opasna i zato je pozvala dvije strane da dođu u Brisel i nastave ono što je bio plodonosan proces dijaloga. Objasnila je da je zajedničku konferenciju sa Haradinajem otkazala jer nisu uspjeli da prevaziđu razlike oko tarifa i toka dijaloga. Više puta smo tražili povlačenje tarife, to nije tajna. Uputila sam i pismo zajedno sa komesarom Hanom i komesarkom Malmstrom s predlogom da trgovinske probleme rešimo dijalogom, ne kroz tarifu. Naše nezadovoljstvo je vrlo jasno od samog početka, a konferenciju za novinare smo otkazali jer smo shvatili da nemamo ništa novo da kažemo. Mogherini je naglasila da je optimistična u pogledu evropske budućnosti Srbije, te da bi mogla brže da otvara pregovaračka poglavlja. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić ponovila je da je glavni spoljnopolitički prioritet Srbije članstvo u Evropskoj uniji. Slažem se da bi Srbija mogla da bude efikasnija u reformama i otvaranju novih poglavlja, ali svesni smo da na tempo utiču i reforme unutar same Evropske unije. Brnabićeva kaže da se Srbija u odnosima sa Prištinom trudi da bude tolerantna i konstruktivna i da nađe prostora za dijalog. Što se tiče prošlosti, svi imamo tešku prošlost za nas. Možemo izabrati da diskutujemo o toj prošlosti i da se iznova ne slažemo oko toga ili da razgovaramo o budućnosti i pokušamo da obezbijedimo drugačiju budućnost za generacije koje dolaze. Moj izbor je da budem praktična i pragmatična kako bi došli do drugačije budućnosti, poručila je Brnabićeva. Brnabićeva je nakon savjeta za sprovođenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju naglasila da i pored ekonomskih gubitaka koje država trpi zbog prištinskih taksi, Srbija nije uvodila kontramjere. Ostaćemo razumni i nastaviti da se zalažemo za regionalnu stabilnost i za drugačiju perspektivu regiona, poručila je Brnabićeva. Mogherini je ovom prilikom naglasila da je opredjeljenost Srbije da normalizuje odnose sa Kosovom, jedan od ključnih elemenata napretka u pregovorima o pridruživanju. Rekla je i da je Srbija važan partner Evropske unije kada je riječ o vojnim i civilnim misijama. Kada je riječ o spoljnoj i bezbjednoj politici Evropske unije, ona je izrazila očekivanja da Srbija prilagodi svoju spoljnu politiku. Crnogorski parlament usvojio je strategiju nacionalne bezbjednosti koja je, kako je saopšteno, kao ključni dokument ove oblasti u potpunosti usklađena sa strategijom NATO-a. Ministar odbrane Predrag Bošković je rekao da je glavni razlog izmjene ključnog strategijskog dokumenta članstva Crne Gore u NATO-u 5. juna prošle godine, kada se i bezbjednosni okvir u kojem se država kreće značajno mijenja od individualnog sistema bezbjednosti ka kolektivnom. Cilj strategije je uspostavljanje sistemskog okvira za ostvarivanje bezbjednosnih interesa Crne Gore i njom se utvrđuju ključne smjernice za definisanje nacionalnih bezbjednosnih politika, rekao je Bošković. Strategija, kako je kazao, daje osnovna opredjeljenja nacionalne bezbjednosne politike, definiše nacionalne bezbjednosne interese i ciljeve. Strategija razmatra bezbjednosno okruženje, izazove, rizike i prijetnje, kao i reagovanje države u tim situacijama, kazao je ranije u parlamentu Bošković. Prema njegovim riječima, poseban akcenat je dat daljem unapređenju sistema nacionalne bezbjednosti, potrebi za uspostavljanje sistema kriznog upravljanja i resursima. U strategiji se navodi da bezbjednosti situaciju u Crnoj Gori treba posmatrati i u regionalnom kontekstu, jer pripada i balkanskom i mediteranskom podneblju. Ocjenjuje se da s obzirom na geografski položaj na bezbjednost Crne Gore mogu negativno uticati krize u neposrednom okruženju, ali i one u udaljenim regionima. Na ovim prostorima koji su destabilizovani krizama, sukobima, demografskim rastom i smanjenjem strateških resursa, sve izdrženije ispoljavanje transnacionalnih prijetnji i prenošenje, odnosno prelivanje kriza prema evropskom kontinentu, kaže se u strategiji. Navodi se da Crna Gora odbacuje terorizam kao metod i sredstvo za postizanje bilo kakvih ciljeva. Ističe se da je osnovni cilj borbe protiv terorizma neutralisanje prijetnje, smanjenje ranjivosti društva na terorističke napade i sprečavanje svih aktivnosti koje vode ka radikalizaciji pojedinaca ili grupa. Odgovor Crne Gore na terorizam, nasilni ekstremizam i radikalizaciju će se zasnovati na jačanju nacionalnih kapaciteta za borbu protiv ovih izazova, koordinacija aktivnosti svih subjekata unutar države i jačanju međunarodne saradnje na ovom polju, kaže se u strategiji.
Prema najnovim procjenama u svijetu trenutno ima oko 258 miliona migranata, od kojih je 40 miliona raseljeno zbog sukoba, a svake godine milioni drugih je prisiljeno da napusti svoje domove. Podaci Međunarodne organizacije za migracije pokazuju da je blizu 3400 migranata i izbjeglica izgubilo život širom svijeta i prolazilo kroz guste šume u pokušajima da nađu sigurnost daleko od zvaničnih granica prelaza. O ostalim aktualnostima iz svijeta u nastavku. Jačanje odbrambenih kapaciteta nuklearne trijade i pouzdana zaštita od spoljnih prijetnji su glavni zadaci vojnih snaga Rusije. To je izjavio predsjednik Rusije Vladimir Putin na proširenoj sjednici Kolegijuma Ministarstva odbrane Rusije. Sve vrste i rodovi ruske vojske 2018. godine razvijali su se izbalansirano. Nuklearna trijada Rusije znatno je ojačala, a udio savremenog naoružanja iznosi 82%, istakao je Putin. Najnovije rusko oružje koje će obezbijediti Rusiju u decenijama unaprijed, čini da se svi koji su navikli na agresiju zamisle. Ovo oružje će višestruko povećati kapacitete armije i flote. Rusija će također preduzeti dodatne mjere na jačanju bezbjednosti ukoliko Sjedinjene Američke Države istupe iz sporazuma o raketama srednjeg i kraćeg dometa, istakao je ruski predsjednik. Sjedinjene Američke Države su zvanično obavijestile Rusiju da su odlučile da izađu iz sporazuma o likvidaciji raketa srednjeg i malog dometa, rekao je zamjenik šefa ruske diplomatije. Putem bilateralnih kanala na visokom političkom nivou nam je potvrđeno da je ta odluka konačna i da nema poziva na dijalog, rekao je zamjenik šefa ruske diplomatije. Prema njegovim riječima, Vašington nije posebno krio da nije stvar samo u problemima između SAD-a i Rusije, već i u želji Amerikanaca da se oslobode dogovorenih zabrana koje im ne odgovaraju. Po ocjenama Vašingtona, sporazum o likvidaciji raketa srednjeg i malog dometa značajno ograničava vojne mogućnosti SAD-a u projekciji na zemlje koje posjeduju arsenale kopnenih raketa srednjeg i malog dometa i koje su u očima Vašingtona predstavljale prijetnju američkim interesima. Jasno je da politički dogovori i čak pravno obavezujući sporazumi ne mogu u sadašnjoj situaciji da pruže pune garancije, kao što vidimo na primjeru Vašingtona koji urušava sporazum o raketama srednjeg i malog dometa, istakao je zamjenik šefa ruske diplomatije. On je naglasio da Rusija čvrsto poštuje sve uslove sporazuma i sve optužbe na njen račun su neosnovane. Slijedi vremenska prognoza. Tokom dana sunčano i prohladno, sa malo oblaka, a u pojedinim kotlinskim predjelima i oko rijeka magla će se zadržavati i tokom dana. Prema večeri postepeno na oblačenje, najprije na zapadu. Vjetar slab i promjenljiv. U Hercegovini slaba do umjerena bura, koja će tokom dana oslabiti. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 3, na jugu do 8 stepeni, u višim predjelima od minus 2. Ujutro pretežno oblačno i hladno, oko rijeka i po kotlinama tmurno i maglovito. Ponegdje na krajnjem sjeverozapadu moguća slaba rosulja ili zrnast snijeg, u ostalim krajevima oblačno i suvo. Tokom dana zadržava se oblačno vrijeme uz ponegdje slabu kišu u Hercegovini. Na jugozapadu i zapadu i ponegdje u planinama krajine provijavanje slabog snijega, dok će na istoku i sjeveroistoku ostati suvo vrijeme. Vjetar slab, pretežno jugoistočni. Minimalna temperatura vazduha od minus 7 do minus 2, na jugu oko 0 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 4, na jugu do 8, u višim predjelima od minus 2. Na kraju smo današnje informativne emisije. Pratite nas i sutra u istom terminu. Hvala na pažnji.